Članovi radne grupe Caritas Evrope koji su u radnoj posjeti Srbiji boravili su u Šapcu. Tim povodom održan je zajednički sastanak na kome je gradonačelnik Nebojša Zelenović razgovarao sa predstavnicima Caritas Evrope iz Italije, Luksemburga i Austrije. Socijalna zaštita je veoma važan segment društva u koji će grad nastaviti da ulaže, rekao je gradonačelnik Nebojša Zelenović, a kao primjer dobre saradnje u pravcu razvoja novih usluga istakao rad kancelarije Caritas Šabac. Dobro je da čujemo iskustva iz Evropske unije, to je mjesto kome mi želimo da težimo i kao grad koji 6% svog budžeta daje za socijalnu zaštitu, u kojima imamo preko 10 različitih lokalnih usluga i široku paletu usluga koje još treba da razvijemo. Dakle, mi smo potpuno otvoreni za saradnju i želimo da čujemo šta su dobre iskustva iz Evropske unije. Takođe, je dobro da se zna da postoji grad kao što je Šabac koji manje više ima jednako kvalitetnu socijalnu zaštitu koju imaju i gradovi iste veličine u Evropi. Dobro je što smo to čuli danas od naših gostiju i dobro je da oni imaju ideju da se na nekim uslugama ugledaju na nas. Ali treba da dalje sarađujemo i da razvijamo nove usluge i da grad kao što je Šabac nastavi da vodi politiku u kojoj zaista niko neće biti zaboravljen i svako će imati priliku za jedan pristojan život. Ovo je odlična prilika da se predstavnici Caritas Evrope upoznaju sa radom kancelarije u Šapcu i načinima saradnje privatnog i socijalnog sektora, rekao je Antonio Fantazija, predstavnik Caritas Evrope. Jako smo srećni što smo danas ovde. Mi predstavljamo ovde Caritas Evropa, to je mreža od 49 organizacija. Imali smo priliku da ovde vidimo šta radi grad Šabac i opština Šabac u saradnji sa organizacijama civilnog društva, odnosno posebno u saradnji sa Caritasom Šabac. Dakle, ovde smo da podržimo njihov rad, ali u isto vreme i njihov rad inspiriše nas i mi uzimamo iz toga to, da kažemo, iskustvo i za nas jako važno ta saradnja između, njihova saradnja sa javnim sektorom. Deo radne grupe Caritas Evrope je i Miroljub Nikolić, direktor Caritas Šabac, koji je govorio o dosadašnjim uspešnim projektima i najavio dalju saradnju sa gradom na poboljšanju kvaliteta socijalne zaštite. Mi smo ponosni što imamo šta da pokažemo. Naše aktivnosti koje se tiču usluga socijalne zaštite, mislim na pomoć u kući, na dnevni boravak, ali takođe i dela koje se tiče za stvaranje mogućnosti za zapošljavanje ljudi iz društveno ugroženih grupa kroz naše vešernice, Elio, ali takođe i na području socijalne poljoprivrede. Mislim da se videlo u prethodnih 17-18 godina koliko radimo, koliko je važno biti deo jedne velike međunarodne mreže, pogotovo je to bilo vidljivo za vreme poplava 2014. godine kada je čitava međunarodna Caritasova mreža pritekla u pomoć građanima Šapca. Na sastanku u gradskoj kući izraženo je obostrano zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom grada i Caritasa i najavljeno aktivno učešće i nastavak saradnje u sprovođenju novih projekata.